Opština Prijepolje novac od resornog ministarstva, udružen sa delom novca iz budžeta opštine, iskoristit će za izgradnju ekoparka. Lokacija će biti na Ravnama, ovim povodom Ministarstvo zaštite životne sredine ulaže 7 miliona, opština Prijepolje učestvuje kao sufinansijera ovog projekta sa 1 750 hiljada. Nadamo se brzo realizaciji projekta i svim pogodnostima koje ćemo dobiti da što pre krenemo s upotrebom tog ekoparka i svim privilegijama ovog ministarstva. Novac za projekat opština Priboj uložit će u prostor oko reke Lima. Ministarstvo učestvuje sa 10 miliona dinara, dok je ukupna vrednost projekta 25 miliona dinara. Realizovat će se na samom ušću reke Lim Buvac i ono upravo u ovom periodu i radimo nastavak staze pored Lima, to je staza koju finansira Ministarstvo trgovine i turizma, i kad završimo tu stazu i kad završimo ekopark, imat ćemo jednu celinu, lepo uređen prostor pored Lima, da ne govorim sa značaj za samo ekologiju, jer to je prostor koji je i devastiran i na kojem se nalazi i divlja deponija, tako da samom realizacijom ovog projekta dobit ćemo lepo mesto, uklonit ćemo divlju deponiju, a ulepšat ćemo i sam Lim. Projekat koji će se realizovati u opštini Nova Varoš vrednosti je 5 miliona dinara. Ovo nije tako veliki projekat u finansijskom smislu, ali u svom smislu opravdanosti je i tekako značajan za opštinu Nova Varoš, s obzirom se mi bavimo razvojem turizma i ulažemo mnogo, odnosno najviše u tu privrednu granu, nama će ovaj projekat značiti zaista mnogo. Izgradnja ovog projekta će biti u prvoj turističkoj zoni Zlatara, u neposrednoj blizini hotela Panorame na opštinskom zemljištu i upotpuniće sadržaje svih naših kapaciteta, smeštajnih kapaciteta i svih drugih sadržaja koji su jako neophodni za razvoj turizma u našoj opštini. Novac za ove projekte opštine Priboj, Prijepolje i Nova Varoš dobile su na konkursu Ministarstva za zaštitu životne sredine. Kao što znate, ministarstvo ima prioritete koje smo zadali sebi, a to su svakako očuvanje i vazduha, vode i zemlje. Prvi konkurs koji je bio usmeren na aerozagađenje, dakle i smanjenje aerozagađenja, upravo su takođe ove opštine bile aktivne. Menjali smo kotlarnice, pošumljavali smo i tek ćemo pošumljavati kad krene sezona od jeseni. Takođe, sledeći konkurs je bio namenjen za sanaciju i rekultivaciju zemljišta, dakle erozivnog, koje se nalazi na određenim klizištima, znači sve ono gde je neophodna potpuna sanacija zemljišta. Ovo je još jedan primer izuzetne saradnje između ministarstva i jedinica lokalne samouprave i nadam se da ćemo tako nastaviti u budućnost. Svi ovi projekti, kaže ministarka Vujović, doprineće ne samo očuvanju životne sredine, već i boljem i kvalitetnijem životu građana u ovim opštinama.